i da određeni broj dana upotpunite. Ovo i da određeni broj dana upotpunite se može razumijevati na dva načina. Može biti da se misli da upotpunite određeni broj dana u smislu da one dane koje ste prekinuli post na putu ili dok ste bili bolesni, da i šta? Da i napustite. Pa da tako upotpunite određeni broj dana. I može biti drugo značenje da je upotpunjen broj dana bez obzira bio on 29 ili 30 dana. Bio mjesec 29 ili 30 dana. Upotpunite znači to bez obzira na broj dana šta. Jer mjesec može imati koliko? Vaše je da upotpunite broj. Bilo jedno ili bilo šta. Bio mjesec duži ili bio mjesec kraći. Jer je došlo od Isu da mjesec ima i 29 dana. Međutim, ima hadis kod muslima u sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šehra idin la jenkusani ramadan u Zulhidže. Mjeseci u kojima se nalaze dva bajrama ne mogu biti umanjeni, ne mogu biti skraćeni. Hadis kod muslima. Dva mjeseca u kojima se nalaze bajrami ne mogu biti skraćena. Ramazan. Zulhidžet. Znači, Ramazan se mora postiti 30 dana. Ko posti 29 dana, morao bi napostiti sve što je ostavio od toga i gdje je postio koliko? 29 dana. Jer mjesec ne može biti Ramazan manji od 30 dana. Naravno, možete neko kazati, dobro, jesmo mi sad pametni od cijelog dunjaluka. Ima. Koliko smo puta postili 29 dana? Kako to da sad mjesec moramo? Pa kažemo, hadis je kod muslima. Međutim, ovom hadisu nešto nedostaje. Šta mu nedostaje? Razumijevanje islamskih učenjaka. Kako su ga razumijeli? Značenje nije ovo što smo spomenuli. Da ne može biti, kada se kaže lajen kusani, ne mogu biti umanjeni, misli se ne može biti umanjena njihova nagrada. Ja ti postio 29 dana, ja ti postio 30 dana, ti imaš nagradu i oprost grijeha nije upitan. To je ciljano da hadisa, nije ciljano da hadis, da mjesec ne može 29. Iako po spoljašnosti koga čita ovako razumit će, da kaže to je to, a'udhu billahi, da postim 29 dana. Pa je ciljano hadisom nešto drugo. Znači što kuzmijem prethodni hadis da mjesec može imati 29 dana, onda se to znači, jel tako, složi i nema nesklada u hadisima.